Elektronička navigacija, sažeta predavanja, peti dio. Ovdje ćemo govoriti o onim ostalim uređajima koje imamo na mostu. Prvo ćemo početi sa autopilotom. Autopilot omogućuje automatsko kormilaranje brodom, samonavođenje i vođenje broda po programiranoj plovidbenoj ruti. Posebne su prednosti elektroničkog autopilota male dimenzije, osjetljivost u promjeni kursa, omogućuje manevar promjene kursa do 360 stupnjeva, brzo postavlja i umiruje brod u novi kurs, dobro održava kurs i pri plovidbi u zanošenju, jednostavno prelazi sa ručnog na automatsko kormilarenje i naravno obratno. Redovno je autopilot sastavni dio navigacijskog integriranog sustava, međutim moramo zapamtiti da je svrha autopilota, ali i svih drugih elektronskih uređaja na brodu da nam pomogne, a ne da nas zamijeni. ICE. Čemu ICE služi? Što je ICE? Automatic Identification System je brodski primopredajnik koji neprekidno emitira identifikacijsku oznaku broda, poziciju, kurs, brzinu i ostale podatke svim drugim brodovima ili lučkim kapetanijama na jedinstvenom VHF radijskom kanalu. Podaci se emitiraju svakih nekoliko sekundi kako bi se dobila što veća preciznost i vjerodostojnost očitavanja. Što on to u biti znači? Prije ste na radarskom ekranu lučke kapetanije bili točkice, a sada ste točkice jednako kao kontroli leta. Svaka točka ima svoje ime, svoj pozivni znak ili šifru, tako da sad više nije točka, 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 pa sad gledamo koji brod idemo pogađati, nego se točno zna koji je koji brod i onda kad lučka kapetanija komunicira ili vi kad komunicirate s nekim, možete ga točno identificirati odmah samo gledajući na radarskom ekranu, odnosno na ICE-u. Od 2008. godine svi komercijalni brodovi preko 300 bruto tona koji spadaju pod SOLAS Safety Flight at Sea konvenciju mora imati ugrađeni ICE primopredajnik, a plovila koja ne spadaju u kategoriju poput ribarskih brodova, jahti i brodova za razonodu ne mora imati ICE primopredajnik. Ali naravno bila bi preporuka što se tiče sigurnosti da ga imate. Uzmemo u obzir koliko ICE uređaji doprinose k sigurnosti na moru, neupitna je isplativost ugradnje ICE uređaja i na manja plovila. Većina stručnjaka koji se bave sigurnošću plovidbe tvrde da je ICE najbitniji izum za sigurnost na moru nakon izuma radara. Evo kako vam to izgleda kad se sve to skupa stavi na jedno mjesto. Electronic Chart Display and Information System ili ECDIS. Elektronske navigacijske karte koje su sastavljene iz svih elemenata koje se nalaze i na standardnim papirnim pomorskim kartama kad se skupe u jedan softverski program nam daju kartografske podatke i podatke vezane za kretanje vlastitog i drugih brodova. Odnosno, u nekim slučaju možete čak vidjeti situaciju da nam je ECDIS, elektronska karta i radar da su spojeni u jedno. Možete vidjeti istovremeno dva ekrana, jedan preko drugoga ili u razmaknuto na istom monitoru na jednoj strani radar, na drugoj strani elektronsku kartu. Elektronska karta ove se podatke koje treba da bi prikazala ih na ekranu dobiva od GPS-a, ARPA i drugih pomagala. Ona ne predstavlja ništa drugo nego sliku koju softverski program prikazuje na ekranu na temelju podataka prikupljenih od drugih uređaja i na temelju naravno svog softverskog programa za to područje. Za rad i primjenu elektronskih karata mora imati uređaj koji je sposoban za izvršavanje ovakvih zadataka i program koji može prikazivati i raditi sa elektronskim kartama. S tim da elektronske karte se dijele na rasterske i vektorske, ovo je sad čisto teorija, rasterske više ne možete naći. Rasterske su samo skenirana papirnata karta, one su bile prve elektronske karte i kako ih zoomirate ništa se u biti ne događa, ne povećavate broj informacija jer je to u biti samo skenirana fizička papirnata karta. A vektorske karte su softverski razvijeni programi, što više zoomirate možete dobiti više ili manje podataka na određenom području. Svaki ECDIS sustav ima svoje specifičnosti i iziskuje nužno osposobljavanje pomorskih časnika za pravilno rukovanje i korištenje pojedinog sustava. U nekom prelaznom razdoblju implementacije na brodovima su prisutne različite konfiguracije ECDIS sustava, dok su papirnate karte još uvijek u uporabi. Na većini brodova još uvijek se koristi taj dvojni sustav, odnosno imate i ECDIS sustav i papirnate karte, s tim da je najavljeno da će se sve više i više prebacivati na paper free, odnosno da neće biti papirnati karata, s tim da onda možete očekivati da
će ESDIS, ne tečaj, nego tečajevi, biti nešto što ćete morati se osposobiti, jer kažem, imate različitih softverskih rješenja i samim time svako softversko rješenje zahtjeva vlastiti tečaj, odnosno vlastitu obuku na tom sistemu. Dalje imamo GPS, Global Positioning System, američki svemirski globalni navigacijski satelitski sustav. On nam omogućuje pouzdano pozicioniranje, navigaciju i vremenske usluge korisnicima širom svijeta na kontinuiranoj osnovi u svim vremenskim uvjetima, danju i noću, svugdje na zemlji ili blizu nje. On je gdje postoji neometan kontakt sa najmanje 4 ili više GPS satelita. S tim da ovo te računa, GPS je trademark američki, imamo Galileo europski, imate, kako se zove francuski, Diana, ja mislim da je Diana neko žensko ime, je francuski, onda imate indijski, imate korejski, imate kineski, imate, ko još ima, ruski naravno. Tako da, danas vam GPS nije precizniji nego prije 10 godina, nego danas vam je GPS samo isključivo precizniji zato što ima više izbora. Dakle, kad dođete, upalite GPS, ako vam američki ne želi dati poziciju, on se prebaci, pita ruski. Ako ruski ne želi dati poziciju, pita indijski. Ako indijski, pita korejski. Ako neće korejski, pitate evropski. Uglavnom, to uređaj sam sa njima rješava i da bi vam u roku par sekundi dao GPS poziciju. Eto. S tim da vodite računa, tu isto jedna zanimljiva informacija. GPS sustav za brodove uveden jako rano i bio je moguće da bude uveden jako rano iz razloga što je GPS za brod puno jeftiniji, povoljniji, jednostavniji od GPS-a za avion. Iz razloga što je nadmorska visina broda nula. To je ta treća dimenzija koju GPS sustav ne mora kalkulirati za brod, jer mu je nadmorska visina nula, tako da u biti GPS za brod računa samo latitude i longitude, odnosno njegovu koordinatu na površini vode. Avioni nije nemoguće, naravno da nije nemoguće pozicionirati avion sa GPS sustavom, međutim to je toliko skupo da to nije isplativo bilo niti aviokompanijama, niti bilo kome. Ali zbog ovih posljednjih nesreća, sami znate kako funkcioniramo, počevši od Titanika, Estonije, pa Piper Alpha, Deepwater Horizon i Costa Concordia, funkcioniramo na principu, čekamo da se desi nesreća i onda idemo nešto mijenjati. Tako i zbog ovih par aviona što su netragom nestali, u zadnje vrijeme se sve više i više gura da se nekako ipak omogući GPS pozicioniranje aviona, odnosno drugim riječima prisiljava se ove kompanije za pozicioniranje koji vrše nadzor nad tim satelitskim navigacijskim sustavom da dadu povoljniju cijenu. To vam je ono u rangu VIP tomato i imamo prisiliti onaj da nam dade 50 kuna 10 GB mjesečno. Eto, pa eto, to vam je doslovno u tom rangu. Pa ćemo vidjeti hoće li, dakle, to je velika prisila na njih, ali ipak pazite, onaj, neko će reći to je za potrebe spašavanja života, to nema cijenu, ali ipak 24 satelita u svemiru održavati, ne možete reći da to nema cijenu, to ima itekako svoju cijenu, tako da je to, znate sve, sve sam vam rekla. Amo mi dalje na GPS. Bilo čiji, bilo koji globalni sustav za pozicioniranje mora ima tri segmenta, svemirski, kontrolni, korisnički. Svemirski segment sastoji se od minimalno 24 satelita do 32 satelita u srednjoj zemljinoj orbiti, a također uključuje potisnike potrebne za njihovo lansiranje u orbitu. Zašto 24 minimalno? Svaki satelit mora pokrivati svoju vremensku zonu, a rekli smo, odnosno znamo, imamo 24 vremenske zone. Kontrolni segment sastoji se od glavne kontrolne stanice MCS, Master Control Station, alternativne glavne kontrolne stanice Alternate Master Control Station i baze dodijeljenih i zajedničkih zemaljskih antena i monitornih stanica. Korisnički segment sastoji se od stotina tisuća i tisuća, dakle, i američkih za američki GPS, pa civilnih, komercijalnih, znanstvenih korisnika koji koriste uslugu standardnog pozicioniranja. I ovako vam izgleda otprilike on u jedan takav GPS satelit u svemiru. Ono što možemo odmah uočiti, to je njegova karakteristika, da ima ove solarne ćelije. Da bi GPS sustav mogao funkcionirati, ovaj satelit mora biti geostacionaran. Geostacionaran. Ako je geostacionaran, to ne znači da je stacionaran, nego baš suprotno, on se mora kretati. Mi se upravo sada vrtimo.
Mi se vrtimo u odnosu na svemir brzinom zemljine rotacije. U odnosu na zemlju naša je brzina, odnosno moja brzina je nula. Vi ako slušate u autu, nemojte ovo slušati u autu, pa stvarno, pogotovo ako vozite. Meni, dakle, ako se i vi ne krećete, kao što se nija ne krećem, dakle, brzina u odnosu na zemlju vam je nula. A u odnosu na svemir vrtimo se samo tako. Brzina nam je brža od najbržeg Ferrarija. I samim time ovaj geostacionarni satelit mora, da bi bio stacionaran, da bi mogao se koristiti za pozicioniranje, mora se vrtiti u smjeru zemljine rotacije i pratiti i stalno pokrivati svoju vremensku zonu. I zato on ima koristi ove solarne ćelije, jer da radi na dizel, to onda ne bi nikako mogli nikada platiti. Eto. Tako da solarne ćelije, ekoenergija ide naprijed. Šta je DGPS? Ili te diferencijalni GPS, DGPS, ispravlja nekoliko važnih izvora GPS pogrešaka, posebice i ono svjetsku odgodu, a koristi kopnene stanice za korekciju pozicije. Ili ti skraćeno, kad GPS uređaj vaš u ruci dobije te signale za navođenje od satelita, još dodatno može iskoristiti još jedan povratni signal od sličnog uređaja koji je ugrađen na kopnu i čija je pozicija opet poznata, kako bi dobio tu jednu još horizontalnu korekciju svoje pozicije. Evo bio kraj petog dijela. Ako imate pitanja vezano za ovaj peti dio, pošaljite ih na e-mail ili postavite u rubrici komentari. I prije nego što kažem hvala, jedna mala napomena, vraćamo se nazad na ovaj satelit. Od ožujka ove godine 2016. u trenutku kad sniman ovaj video, Amerika i američka obalna straža i američki Navy institut, dakle mornarski, kako bi to bilo? Navy institut, zaključimo na tome, je upravo vratio nazad Celestial Navigation u svoj nastavni plan i program, dakle astronomsku navigaciju u svoj plan i program, iz razloga što sve više i više GPS može imati, može biti pod utjecajem hakera i napada raznih, te može davati netočnu poziciju. Tako da, eto, svih ovih 60.000 satelita, jedan haker i ništa nam ne vrijedi, odnosno mi lijepo u Jadranu, a nama GPS pokaziva da smo posri Australije. Tako da, eto, počnite gledat onaj video je od astronomske navigacije. I sad, hvala.